Mir Božji, Hristos vaskrse. Hristos vaskrse i tako je ljubav pobjedila smrt. Neka vam je lijepo i neka vam je veselo i neka vam je blagoslovljeno danas, ali i u svim danima. I neka provodite ovo vrijeme onako kako je vama istinski gušt, istinsko veselje. Neka vam je u srcima i mir i zadovoljstvo i radost, jer je puno razloga radovati se. Hristos vaskrse, ljubav je pobjedila smrt i to je najveća, najveličanstvenija poruka kršćanstva. Ljubav je pobjedila smrt, ljubav je poricanje smrti i neka vas ta misao vodi i danas i u sve dane. Mir Božji, Hristos vaskrse.